otvorimo prezentaciju. Dobar dan svima. Najprije želim da se zahvalim domaćinima na organizaciji ovog skupa i s ovom temom i naravno na pozivu da učestvujemo. Ja ću pokušati da vam prenesem konkretno iskustvo stečeno u periodu od 2 godine tokom kojeg sam koordinirao projekat Erasmus za preduzetnike početnike. Na engleskom je to Erasmus for Young Entrepreneurs, znači oni su, da ne bi bilo zabune ovo young, mi smo to preveli kao preduzetnike početnike, dakle misli se, kada se kaže mladi, misli se na osobe koje nemaju preduzetničkog iskustva, dakle u projektu su mogli da učestvuju i ljudi koji su bili, ne znam, 30 godina da su proveli na nekoj činovničkoj poziciji u državnoj upravi, ali da nisu imali preduzetničkog iskustva, mogli su da se prijave kao mladi preduzetnik. Pokušat ću ukratko da vam prenesem kakva su to iskustva i gdje je to sad Erasmus i kakve su opcije pred vama koji ste zainteresovani da učestvujete u njemu. Dakle, šta je Erasmus za preduzetnike i početnike? To je projekat koji pruža mogućnost da mladim, odnosno osobama zainteresovanim da uče i koji nemaju iskustva u biznisu ili ga imaju do 3 godine, to je uslov, dakle ako imate svoju firmu koja nije starija 3 godine ili nemate biznis uopšte, možete učestvovati u ovom projektu i sticati znanje od iskusnih preduzetnika iz ostalih zemalja koje su učesnici u ovom projektu, a to su prvenstveno zemlje Evropske unije. Dakle, ovaj projekat je potpuno usmjeren ka razvoju preduzetništva, inovacija, mobilnosti radne snage i u potpunosti okrenut ka privatnom sektoru. Kada sam dobio da koordiniram ovaj projekat prije 2 godine, pomislio sam i kada sam se upoznao sa svim detaljima projekta, pomislio sam da je ovo najbolji projekat koji smo do sada imali, zato što je ovo prvi projekat koji je potpuno usmjeren vama, dakle nije okrenut ka jačanju državne administracije, nije usmjeren jačanju državnih institucija i tako dalje, nego upravo mladim ljudima koji žele da unaprijede svoja znanja i da se bave biznisom. Međutim, šta je Erasmus za preduzetnike početnike nije? To nije projekat, nije studentska praksa, dakle nije usmjeren jačanju, ne znam, engleskog jezika, španskog i tako dalje, već konkretnih znanja za vođenje biznisa. Dakle, on jeste usmjeren unapređenju nekih znanja, ali koja su fokusirana na rezultate, dakle na samo vođenje firme ili otpočinjanje biznisa. Osnovne informacije o projektu su, dakle, u ovom projektu učestvuju konzorcijumi. Privredna komora je u okviru konzorcijuma sa institucijama partnerskim iz Hrvatske, Slovenije, Grčke, Italije i tako dalje aplicirala za projekat i kroz projekat traje 2 godine, 1 ciklus. Mi smo učestvovali u 7. ciklusu. Ovaj Erasmus za preduzetnike i početnike je prvih godina bio otvoren samo za preduzeća, odnosno za države članice Evropske unije. Odnedavno su u Erasmusu i zemlje koje su u procesu stabilizacije i pridruživanja. Ovdje imate jedan slikoviti prikaz. Na vrhu je naravno Evropska komisija koja sve to finansira. Kancelarija za podršku, odnosno Agencija za mala i srednja preduzeća Evropske unije je neko ko kontroliše kako se sredstva koriste. Posredničke organizacije, što je bila uloga Privredne komore, iskusni preduzetnici, odnosno preduzetnici domaćini i preduzetnici početnici. Dakle, to su učesnici u projektu. Šta je bila uloga Privredne komore? Dakle, bila je uloga prvo da promovišemo sami projekat, da pomognemo zainteresovanim da apliciraju, dakle, oko izrade biznis plana i tako dalje. Naša uloga je bila i da spriječimo eventualne zloupotrebe ovog programa. Bila nam je uloga da pomognemo da se povežete sa iskusnim preduzetnikom iz neke zemlje Evropske unije i tako dalje. Kao što sam već rekao, u projektu su 2 grupe učesnika, novi preduzetnik, odnosno mladi preduzetnik početnik, to su osobe koje su riješene da steknu nova znanja, i preduzetnik domaćin, to su, dakle,
direktori, uglavnom firmi, koji imaju više od 3 godine iskustva i koji žele da ta svoja znanja podijele sa preduzetnicima, početnicima koji dođu kod njih na razmjenu. Koji su uslovi za učešće? Dakle, to je bilo osnovni uslov je da imate prebivalište u jednoj od zemalja članica učesnica zapravo u projektu, da imate kao početnik da imate biznis plan, da imate CV, da popunite, vidjet ćete kasnije kroz elektronsku aplikaciju, taj dio koji se odnosi na motivisanost, dakle vašu želju da stvarno učite, vašu posvećenost tom procesu i da morate naravno biti spremni da imate određena financijska ulaganja, jer projekat pokriva dobar dio troškova, ali jedan dio morate opredijeliti sredstva i vi sami. Prednosti za preduzetnika početnika, pored ovoga što ima i financijsku podršku, što ima i logističku podršku i od posredničke organizacije zemlje iz koje kreće, kao i iz posredničke organizacije zemlje u koju ide, ima podršku i od preduzetnika domaćina, pored toga što će naučiti, steći znanja, unaprijediti svoj biznis plan. Ono što mi je praksa pokazala, čini mi se da je najveća prednost bila za početnike ta što su mogli da se, da tako kažem, predstave u pravom svjetlu određenim iskusnim kompanijama i preduzetnicima koji su to u nekim slučajevima i znali da cijene, uspostavljena su određena partnerstva. Dakle, projekat je pokazao da osim toga što idete tamo da nešto naučite, da se u samom trajanju tog procesa razmjene zapravo dešavaju i ostvaruju mnogi drugi benefiti i veze koje nisu bile planirane. Imamo iskustva, recimo, da su mladi preduzetnici odlazili da uče o nekom biznisu, a da su se posle od te kompanije gdje su bili, da su postali njihov ekskluzivni zastupnik za njihove proizvode, ili da je ta kompanija kod koje su oni bili obučavani, da je ona postala i otvorila tržište te zemlje za njih, tako da nije bilo posrijedi samo učenje. Za preduzetnika domaćina su također velike prednosti te što i benefiti koje ostvaruje to što može da od mladih ljudi da dobije neke nove ideje za svoj biznis koji već radi. Također može da ostvari nove kontakte, može da dobije praktično besplatnu analizu tržišta, jer je neka pretpostavka da neko ko je početnik u biznisu, ko je napravio neki biznis plan, ko želi da se bavi nekim poslom, da istraži to tržište i da poznaje tržište u svojoj zemlji. Ne znam, na primjer, hoćete da napravite malu vinariju, imate biznis plan, pa istražili ste to tržište, ko su to vaša konkurencija, proizvodnja, uvoz u Crnu Goru, potrošnja vina i tako dalje, a taj preduzetnik koji vas je ugostio domaćin, te informacije dobija praktično besplatno, što bi itekako platio nekoj marketinškoj agenciji. Sad ću pokušati što kraće da kažem kako sam taj proces izgleda u povezivanju, kako izgleda u praksi. Dakle, sve se obavlja preko online aplikacije. Na sajtu koji ovdje vidite se prijavljujete. Prijavljuju se i preduzetnik domaćin i preduzetnik početnik. Posrednička organizacija i jednog i drugog kontrolišu tu prijavu. Dakle, kod preduzetnika početnika to je svakako biznis plan. Ono što je osnovno u tom biznis planu, da se vidi iz njega da je to jednostavno održivo, da se vidi da je to ideja koja je vaša, dakle da nije kopirana sa nekih sajtova i tako dalje, nego da je jednostavno vaša i da je održiva. Taj biznis plan ne mora biti savršen, vi ne aplicirate za sredstva u poslovnoj banci, već kao što i samo ime projekta kaže, Erasmus za mlade preduzetnike, za preduzetnike početnike. Dakle, dovoljno je samo da se u strukturi tog biznis plana vide neke osnovne tačke i da postoji održivost tog projekta. Što se tiče provjere preduzetnika domaćina, dakle, tu se provjerava CV tog menadžera koji se prijavljuje da bude domaćin, on mora biti duže od 3 godine na rukovodećim pozicijama i mora u toj motivaciji koju popunjava jasno pokazati spremnost da želi to svoje znanje da prenese na mlade. Drugi korak je nakon odobravanja samo povezivanje.
dakle kada vam posrednička organizacija odobri vašu aplikaciju, vama se otvara katalog svih preduzetnika domaćina širom Europe koji su se prijavili i vi počinjete da pregovarate sa njima, da razgovarate kada bi se mogla desiti razmjena, koliko bi trajala i tako dalje. Nakon što se sve to dogovori, dakle nakon što nađete preduzetnika domaćina koji će vas ugostiti, nakon što sa njim razgovarate putem Skype i tako dalje, potpisuje se ugovor, vi sa vašom posredničkom organizacijom i domaćin sa svojom i razmjena može počne i posljednji četvrti korak je dakle taj boravak u inostranstvu koji može trajati od mjesec dana do 6 mjeseci. Prolazite po planu koji je unaprijed prilikom potpisivanja ugovora sačinjen, dakle plan aktivnosti, šta ćete da radite, kroz koje sektore, da li ćete imati neke konkretne zadatke, da li ćete nositi neke projekte i tako dalje. To je već sve stvar dogovora i razmjena kreće, u obavijest šaljete preduzetniku posredničkoj organizaciji mjesečne izvještaje na osnovu kojih se vrši plaćanje za vaš boravak. Evo ovdje sam izdvojio dakle portal preko kog se prijavljujete. Ono što preduzetnik treba unaprijed, dakle početnik da pripremi, to je taj biznis plan i CV i nakon toga kada krenete u sam proces aplikacije sve ide po mene vrlo lako i jednostavno. Iskusni preduzetnik priprema samo svoj CV i motivaciju i ovo su koraci koji postoje na tom portalu gdje popunjavate, pravite vaš profil od osnovnih informacija, ime, prezime i tako dalje, popunjavate motivaciju, zašto želite da učestvujete, šta očekujete od programa i tako dalje, popunjavate rubriku koje jezike govorite, poslovni sektor iz kog je vaša biznis ideja, gdje želite da idete, koliko bi trajala ta razmjena i na kraju birate posredničku organizaciju. Sad ovdje moram naglasiti, obzirom da smo mi bili u tom 7. ciklusu, dakle Privredna komora Crne Gore je bila posrednička organizacija u ciklusu 7. Međutim, u ovom sada ciklusu nismo, ali u dogovoru sa kolegama iz Bugarske, to je ICT klaster, dakle možete se prijavljati preko njih, što je u potpunosti isto, obzirom da je proces apliciranja elektronski, dakle i kada ste aplicirali kod nas, time to što ste mogli u ovim komunikaciji putem maila i telefona možda dobiti neku informaciju više, ali možete i danas sve što vas interesuje u vezi ovog programa dobiti informaciju od Privredne komore, ali kada budete birali kroz vašu aplikaciju na kraju posredničku organizaciju, morate izabrati taj ICT klaster iz Bugarske preko kog možete ići na neku razmjenu. Ovako, ovo je screenshot od portala preko kog ide apliciranje. Ajde, to ću preći brzo da ne trošimo vrijeme. Kada krenete da se registrujete, morate se registrovati na EKAS, jer svi učesnici u ovim projektima Evropske komisije moraju imati nalog tu. Kada to odradite, program će vas vratiti i nastavit ćete sa ovom prijavom. Kao što sam rekao, ima 8 ovih koraka i onda na samom početku birate da li ste novi preduzetnik ili preduzetnik domaćin, idete dalje. Ovo su sredstva koja su namijenjena na mjesečnom nivou učesnicima, dakle kreće se od 1100 eura koje dobijate za Dansku i tako dalje, do nekih u Albaniji 530 i tako dalje. Rezultati iskustva, pa sam projekat